Sinod smo se obavezali da ćemo dokazati kako je Dragan Lukač, direktor Federalne uprave policije, sa komprim, kompromitovanim policijskim istražiocima uhodio direktora obavištajno-sigurnosne agencije Almira Đuvu i državnog tužioca Olega Čavku. Večeras to obećanje i ispunjavamo, predočavajući dio dokumenta koji to potvrđuje. Prije dva dana smo objavili kako federalna uprava policije koju vodi Dragan Lukač diskreditira sve ono za koje direktor Lukač i njegovi odani policijski istražitelj Vebo Numanović procjeni da stoje na putu provođenju policijske samovolje, hunte i razračunavanja sa svojim anomalijama u ovoj nekada ozbiljnoj policijskoj agenciji, koju je upravo Lukač ovakvim radnjama seo na najniže grane od njenog postojanja. Svem toga, sve ono što Lukač vodi preko inspektora poput Nomanovića podvodi se u službu odgovarajućih političko-kriminalnih centara moći, jer kako drug će objasniti da su se u epicentru konstituiranih zabilješki, do sada našli Zlatko Lagumđija, Damir Hadžić, Predrag Urteš, Oleg Čavka, Sanin Bogunić ili Almir Đuvo. Riječ je o osobama iz političkog, policijskog, obaveštajnog i pravosudnog milija. I svi gle čuda imaju i tekakav uspjeh u obavljanju svojih funkcija, baš kao i odgovarajuće rezultate. Bilo kako bilo, na naše navode kako je Lukač odlučio nastaviti sa diskreditacijom nepodobnih osoba, pri čemu smo apostrofirali uhođenje direktora obaveštajne sigurnosne agencije Almira Đuve i Olega Čavke, državnog tužitelja koji vodi proces protiv zločinačke organizacije Zijada Durkovića, sinut se oglasila Federalna uprava policije pokušavajući diskreditirati federalnu televiziju, naše urednike i novinare, kao i najuticajniji mediji u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo na dijelove demantija direktora Lukača. Naime, suprotno od sadržaja koji je objavljen u programu Federalne televizije, direktor Federalne uprave policije, glavni generalni inspektor Dragan Lukač, nije uputio nikakvo pismo u uredu visokog predstavnika niti bilo kojoj drugoj instituciji ili pojedincu s navedenim sadržajem, niti je direktor obaveštajno sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine, gospodin Almir Čuvo u bilo kojem kontekstu predmet bilo koje radnje Federalne uprave policije. Kako smo i sinoć obećali, večeras donosimo samo mali dio dokumentacije kojom raspolažemo, iz koje se vidi ko govori istinu, a ko obmanjuje javnost, govori neistine i širi laži. Ovo što slijedi jesu dijelovi policijske konstrukcije koji pokazuju čime se služi Lukač i njegovi policajci. Važno je reći da smo ovu dokumentaciju spremni dostaviti nadležnim pravosudnim institucijama kako bi se konačno stalo u kraj zakolskim radnjama koje provode Lukač i njemu odani kadrovi. Nakon što je došao u posjed navedene zabilješke, tužilac Oleg Čavka je odmah sa istom otišao u prostorije Ose, gdje je prema mojim saznanjima u uredu direktora navedene agencije proveo oko dva sata. Napominjem da ne znam detalje u vezi razgovora tužitelja i direktora Ose, ali mi je poznato da je sigurno jedan od razloga navedena zabilješka.